Hiljade pripadnika OVK uz podršku albanske artiljerije i NATO avijacije napalo je reon Karaule Košare na frontu dužine oko 20 km rano ujutro 9. aprila 1999. godine. Tim su rečima učesnici bitke na Karauli Košare počeli javni čas za učenike osnovne škole u Kaću, govoreći o herojima i njihovoj borbi za očuvanje otadžbine. U ta prva dva dana, 9. i 10., granična četa uz podršku ostalih delova uspela je da zaustavi prodor kroz reon odbrane. Ja im odajem priznanje, oni su prvog dana izdržali da bi drugog dana onda imali te gubitke. U priči pukovnika, generala, vojnika i zastavnika ređaju se činjenice, poput onih da je taj deo teritorije bio u zoni odgovornosti 125. motorizovane brigade, koje je stiglo pojačanje od više stotina pripadnika Vojske Jugoslavije, tako da je linija fronta stabilizovana sredinom aprila. Najveći teret su podneli vojnici na redovno odsluženje vojnog roka, i to martovska partija 1998. godine, zato što su dobro obučeni, učestvovali u protivterorističkim akcijama i davali primer mlađim vojnicima. Nikada te ljude u najkritičnijim situacijama nisam vidio konfuzne. I kada me pitate sad za vojnike na odsluženju vojnog roka, kad mi pitate za objašnjenje za Tibora Cernu, za Vasovića, za Leovca, za Ivankovića, šta je to? Ja sam tada možda imao neki odgovor. Danas taj odgovor, ja ne znam odakle ta hrabrost. Verovatno da je u pitanju mladost. Prisjećajući se njihovih imena, potporučnik u penziji Petar Mišić podsjetio je na herojski podvig svih 108 poginulih vojnika Vojske Jugoslavije. Oni su najvrednije dali što su imali za Srbiju, a to je svoj život. Mi smo se svi vratili na razne načine, bez ruku, bez nogu, lakše, teže povređeni, ali smo se vratili. Naš zadatak je da te momke spominjemo. Da ih spominje i da ih se seća i Novi Sad potvrđuje činjenica da odnedavno jedna ulica u gradu nosi ime Herojisa Košara. Gradonačelnik najavljuje i inicijativu da se postavi spomen ploča stradalima. I nakon toga ono poslednje, škola na Jugovićevu, veliko naselje gradsko gde se grade za sada nekih 1950 stanova za snage bezbednosti, predložit ćemo da ponese naziv Herojisa Košara. Vojska Jugoslavije često išla u napade po kiši, mrazu, magli, snegu i branila svaki položaj do poslednjeg trenutka. Moglo se čuti u svedočenjima tokom javnog časa. A za sve nas, kada kažemo Košare, to znači bitka koja traje, zaključili su učesnici.